Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. mart obilježava se jedan dan, i to na dan samog praznika, saopćeno iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike. Ministarstvo povodom 1. marta Dana nezavisnosti dalo je obavijest da u skladu sa zakonom o proglašenju 1. marta Danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine, objavljeno u službenom listu Republike Bosne i Hercegovine broj 9/95, državni organi, preduzeća i druge pravne osobe ne rade na Dan nezavisnosti. S tim u vezi, Federalno ministarstvo rada i socijalne politike obavještava da je četvrtak 1. mart 2018. godine neradni dan. Ovaj značajan dan na području općine Lukavac će biti obilježen prigodnim sadržajima. Organizacioni odbor kojim predsjedava Mehmet Suljić, predsjedavajući općinskog vijeća Lukavac, napravio je protokol obilježavanja koji, za razliku od prethodnih godina, neće sadržavati priredbe i svečane akademije zbog najavljenih ekstremno niskih temperatura i nepovoljne epidemiološke situacije, kako bi učesnici, među kojima su većinom djeca i mladi, ne bi bili izloženi povećanoj opasnosti od obolijevanja. Kvalitet sadržaja ipak neće biti umanjen, jer će ovom historijski važnom datumu za našu državu biti pridan odgovarajući značaj. 1. marta u četvrtak u 10 sati bit će održana svečana sjednica općinskog vijeća Lukavac, i to u sali policijske uprave Lukavac, u kojoj se održavaju i redovne sjednice. Predviđeno je intoniranje himne, uvodno obraćanje predsjedavajućeg Suljića, referat koji će pročitati predstavnik kolegija, obraćanje i drugih prisutnih, između ostalog i načelnika općine Delić Edina, te za kraj dramsko-recitatorska tačka. Prisutni će se nakon toga uputiti na spomen kosturnicu, a onda u 11 sati i na centralno spomen obilježje u Lukavcu, gdje će delegacije položiti cvijeće i molitvom, odnosno minutom ćutanja, odati počast poginulim borcima. Organizacioni odbor je uputio poziv građanima da prisustvuju najavljenim sadržajima, koji će u Lukavcu biti upriličeni u povodu 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine.